Kako je raspoloženje u Srbiji do ulaska u EU? Srbija je jako puno uložila u ulazak u Evropsku uniju i nosioci odluka u Srbiji založili su sav svoj politički autoritet za to da bi Srbija ostvarila ovaj cilj. Dakle, Srbija danas sa svim svojim političkim i institucionalnim kapacitetima ide ka Evropskoj uniji i to zato što to prepoznaje kao svoj vitalni državni i nacionalni interes. Dakle, boreći se za Evropsku Srbiju, mi se u stvari borimo za našu unutrašnju konsolidaciju, za jačanje naših institucija, borimo se za snažnu Srbiju u evropskom kontekstu koji će nam omogućiti da budućnost sadašnje i budućih generacija projektujemo na način koji prekida obrazac u odnosu na istoriju konflikata koje smo imali prilike, nažalost, da vidimo u prethodnim decenijama. Koje su po vašem mišljenju glavne prepreke ulasku Srbije u EU u ovom trenutku? Ne bih rekao da se suočavamo sa preprekama, ali bih rekao da se suočavamo sa izazovima koji su opšteg karaktera i dele se među svim zemljama koje su kandidati za članstvo u Evropsku uniju, ali i imamo i jedan naš poseban izazov, to je regulisanje odnosa sa Prištinom, na koji nam odlazi dosta energije i institucionalnih kapaciteta. Međutim, ono što mogu da kažem jeste da Srbija, njeno rukovodstvo, pa ako hoćete i celokupna politička elita, u prethodnih godinu dana od pobede predsednika Nikolića i formiranja nove vlade pokazuju spremnost da se i sa ovim najtežim izazovima suoče i da idu u pravcu pridruživanja i u pravcu, što je za građane možda još značajnije, unutrašnjih reformi mnogo brže nego u prethodnom periodu. Jedan od izazova je svakako to da dostignemo to da izbori na Kosovu i Metohiji budu sa jedne strane fer i demokratski, sa druge strane da osiguraju da nakon ovih izbora imamo legitimno formirane opštine u kojima predstavnici Srpske nacionalne zajednice na Kosovu i Metohiji ostvaruju sve ono što je Briselskim sporazumom dogovoreno i što na neki način osnažuje i čini politički kompaktnijom, jedinstvenijom i uticajnijom celokupnu srpsku zajednicu na Kosovu, što nas u krajnjem ishodu vodi korak bliže stvaranju atmosfere u kojoj konflikt između Beograda i Prištine neće biti svakodnevna tema novinskih napisa i političkih debata.